من يكفرون وأقضاها جنود خالدون ملكنا هذه الدنيا بالصلاة والسلام على رسول محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رسول الله الذي قال من صلى علي مرة صلى الله عليه بها عشرة أما بعد. Svaka zahvala pripada uzvišenom Allahu dželle dželaluhu, stvoritelju nebesa i zemlje, i neka je selam i spas na Muhammeda alejhi salatu vesselam, Allahovog poslanika koji veli: kada čujete da se spomene ime Muhammeda alejhi salatu vesselam, vi recite Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed. Vi uputite selam na Muhammeda zato što će vas uzvišeni Allah dželle dželaluhu desetostruko nagraditi za svaki upućeni selam na Muhammeda alejhi salatu vesselam. Zato, draga braćo, nemojmo biti škrti kada se pomene ime Muhammeda da kažemo Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed. Amma ba'd. Neka Allah dželle dželaluhu nagradi efendiju, šejha koji nam je usuplio ovaj minber, ovo mjesto Muhammeda alejhi salatu vesselam, da vam se obratim sa nekoliko riječi, jer savjetovati jedni druge, to je naša obaveza, i podsjećivati na ono što nas je uzvišeni Allah dželle dželaluhu, ono što nam je naredio i ono što nas je poučio Muhammed alejhi salatu vesselam. Draga braćo, danas ćemo govoriti nešto o čemu ste sigurno možda i upoznati i znate, ali podsjećivati jedni druge je od koristi. Današnja tema bi bila, draga braćo, hoćeš li da budeš šija? Hoćeš li da postaneš šija? Sigurno je efendija o ovome govorio, o ovoj temi, i mnogo su govorili o tome. Danas ćemo nešto ukratko govoriti o tome, pošto znate, draga braćo, da je u muslimanskim redovima, u islamskim redovima, tako da kažemo, došlo do velikog fitneluka, došlo do velikih neslaganja, tako da su pomiješali ono što je od vjere sa onim što nije od vjere. Zato što su pomiješali širk, nevjerstvo sa vjerom, a običan ummet, običan narod nije u stanju da raspodijeli ta dva. Što pripada islamu, a što je van islama. I zato nam i dan danas govore: pa mi smo, kaže, svi isto. Mi smo, kaže, svi muslimani. E da li je tako ili nije, pokušat ćemo nešto danas u nekoliko riječi da kažemo. Ali, pošto znate, draga braćo, da oni o kojima ću sada govoriti ne prihvataju naše knjige, ne prihvataju naš dokaz iz naših knjiga Kur'ana i hadisa Muhammeda alejhi salatu vesselam, pa ćemo pokušati nešto da kažemo iz njihovih knjiga. Ono što oni sami govore i da li to islam prihvata. Kao ovo od ovo. Postoje nešto što se naziva razlika u vjeri i postoji nešto što se naziva unutar vjeri neslaganje, odnosno razilaženje u nekim mezhebskim pitanjima. Šiizam, draga braćo, jeste nešto što ga današnja ulema i ona ulema koja je sebe stvarno smatrala pravom ulemom, koji smo i smatrali, rekli su i dan danas govore da to nije ništa sa islamom, da u toj vjeri ne postoji ništa što je sa islamom, a pokrivaju se pod krovom islama. Međutim,
naše razlike i naša neslaganja i naši problemi koje imamo međusobno doneli su nas do te deređe da smo zapostavili pravog neprijatelja, već smo se zauzeli jedni drugima da jame kopamo, a on nam priprema i vidite sami šta nam radi u Siriji. To nije nečija druga greška nego naša. Taj put niko i niko drugi nije pripremio nego mi sami. Zato što smo i kao što veli jedan prijatelj mi kaže, mi smo im kada su došli u Siriji 1950-ih, njih je bilo 2%, pa su bili sluge u našim kućama. Govore o kućama sunnija, vjernika, muslimana, ti haramiti i te durzije, i puno njih ima, ne možemo sve da ih pomenemo, bili su samo sluge kod muslimana u Siriji. Nije prošlo 50 godina našim greškama, kaže, mi smo njima dozvolili da oni uđu u našim kućama, da zavladaju državom i da mi njima sada budemo sluge, i došlo je do čega je došlo. Zašto? Zato što uzvišeni Allah dželaluhu, što kaže, mi ne prihvatamo. Allah veli, za nas, za muslimane. Vi morate biti međusobno braća, međusobno popustljivi, rahmetlije, ali kada je u pitanju dušman i kafir, morate biti čvrsti. To kod nas nema. Mi smo danas izokrenuli ajet. Mi smo danas vodi čvrsti kada je u pitanju musliman. Zašto? Mogu nad njim svašta. Pustio je bradu, bradu mu skini. Ovo radi, ono mu radi. Zašto? Zato što ti neće vratiti. A kada je u pitanju dušmani, onda smo milostivi prema njima. Neka su, oni su, šta ćeš? Moramo biti saradnju, prijateljstvo sa drugim vjerama. Ne, dragi brate, mi nismo dušmani ničiji, ali ne dozvoljavamo da nam niko bude dušmani. Šizam je, draga braćo, vjera koja se razlikuje, kao uvod kažem u temu, od nas u svemu. Počevši od naših osnovnih šartova, počevši od šehadeta. Naš je šehadet, ešhedu en la ilaha illa Allah, wa anna Muhammadan Rasulullah. A kod njih je dodatak, pa vele, wa aliyun valijullah. Šehadet znači nam nije isti. Kada je u pitanju namaz, mi imamo 5 vakta namaza, oni nemaju. Oni imaju 3, spajaju, neko spaja, neko ne spaja, kako god hoće, nije tome posebna tema, o tome pričati. Samo uvodne teme, kažem vam, uvodne tačke u čemu se razlikujemo od njih. Kada je u pitanju hadž, naš hadž je u Meki, znate svi dobro, njihov hadž je u Meki samo da ih ljudi vide, a njihov hadž je u Iraku, draga braćo, u Kufi i u Neđepu. Kada je u pitanju zekija, mi imamo zekija 2,5% na 81 gram ili na 86 grama zlata. Oni nemaju to, oni imaju humus, petina. Možda su vam vaši hođe sigurno o tome govorili šta je. Znači, razlikujemo se i u zekijatu. Kada je u pitanju Ramazan, oni poste naš mjesec Ramazan, da se kaže da poste. Međutim, njihov pravi post je 10 dana Muharrema, draga braćo. To je njihov farz. To je, govorimo ovome iz naših knjiga. Ali ako hoćeš da postaneš šija, ako neko hoće da mu ne daj Bože dijete, neko iz familije skrene sa pravoga puta Allaha dželle dželaluhu i hoće da odabere ovaj put, put šizma, kojeg imamo danas ovdje puno i kod nas prisutnog u Prizrenu i van Prizrena, i pružili su oni ruke na sve strane, draga braćo, na svim stranama svijeta su se proširili. Ako hoćeš da budeš od njihovih, a znamo i onih koji su postali od njihovih, šta trebaš da radiš? Samo vam ću navesti nešto iz njihovih knjiga. Prvo, moraš vjerovati
da je Alija radijallahu anhu, kod nas je halifa, a kod njih da je Alija rekao što mu potvoru čine, pa napominju u knjizi Miratul Anwar, ove su knjige prevedene na arapskom, u knjizi Miratul Anwar na strani 59. kažu, pripisuju da je, da je Alija radijallahu anhu rekao, ja sam gospodar zemlje. Haša okelle. Allah da nas sačuva. Ovo su njihove knjige. U svojim knjigama govore da je Alija radijallahu anhu rekao da je on gospodar dunjaluka, da je on gospodar svega što postoji. La wallahi. Alija to sigurno nije rekao, ali u njihovim knjigama jeste. Dalje, ako hoćeš da postaneš šija, ako hoćeš da postaneš dušmanin dini islama, onda moraš prihvatiti i ovo. A to je, kao što veli njihov prokletnik, u njihovoj knjizi Homeini, znate, čuli ste za tog Homeinija, to je bio mozak širenja šiizma. To je bio čovjek koji je specijalizirao u Francuskoj rat protiv muslimana. I kada se vratio u Iranu, do njegovog dolaska Iran se nije zvao država Islamska republika Iran, već se zvao Iran. Kada se 70. godina vraća, on dodaje još jedno ime toj državi Iran, pa zove Islamska republika Iran. Zašto, draga braću? Da li je to slučajno? Ne. Nije slučajno. Zato što svako zlo koje će da se desi u Iranu, svaka, sve što šteti islamu i sve što rade protiv islama, dešava se u državi Iran, ali nakon toga kaže u Islamskoj republici Iran. Tako da će narod celoga svijeta da kaže, pa to je islam, kad uzmu sa onim kanđama da se biju ko životinje, Allah da nas sačuva. Oni će reći, Islamska republika Iran, nije on džaba bio u Francuskoj toliko godina. Kaže prokletnik u svojoj knjizi Tahrirul Vasile na strani 164. Ako hoćete, kaže, da budete pravi vjernici, nije vam dozvoljeno jesti zemlju. Pogledajte, što sa pamjeću se ne podudara, ne sa vjerom. Nije vam dozvoljeno jesti zemlju sem sa mezara Huseina radijallahu anhu, niti sa mezara Rasulullaha. Ovdje imamo dvije napomene. Prvo, da je mezar i da je Huseina stavio iznad pejgambera Muhammeda alejhi salatu vesselam, a broj dva, da je dozvolio ljudima da jedu zemlju sa mezara, sa groba Huseina radijallahu anhu. Ako hoćeš postati šija, prihvatit ćeš ovu njegovu izjavu u toj knjizi na 164. toj knjizi Tahriru Vasile rekao. Samo da napomenem još nešto u vezi sa ovim prokletnikom. Veli Musavi, čovjek koji je primio islam, bio je šija, bio je njegov najbliži saputnik, najbliži prijatelj, zove se Musavi, prezivom je. Kaže, putovali smo jednom, njega su ubili šije kada je napisao knjigu Lilla dumme li tarih, za Allaha, a posle za historiju. Kada je napisao ovu knjigu i u njoj naveo sve šta su radili ti njihovi čelnici, njega su ubili, rahmetullahu alejhi. On navodi, kaže, jednom smo išli kroz Bagdad sa ovim Humejnijem, a neki od, Allah da sačuva, od imama, od hođa i u Bosni i ovdje, uzdižu ovog prokletnika na deređi, veli, to je vjernik, to je čovjek sa kojim ne možemo da se ravnjamo, Allah da nas sačuva i da se oni isprave na pravome putu. Kaže, isti smo ulicama Bagdada. Zakasnili smo, kaže, napominje u toj knjizi, kažem vam, zakasnili smo se, pa smo navratili kod jednog njegovog poznatog prijatelja ovog Humeinija. Ali tada je bio Saddam Hussein,
tada nije mogao javno da radi ono što danas radi. Da ne zalazimo dalje. Kaže, kad smo otišli kod njega, ovo je, draga braćo, možda za nekog neshvatljivo, možda je za nekog nepojmljivo, možda je i ne treba se govoriti o ovome, ali kada je u pitanju istina, moramo reći. Kaže, svratili smo kod njegovog prijatelja da prenoćimo. Kada smo otišli kod njega, ugostio nas je, jeli i pili, ajde ostanemo jednu noć kod njega. Taj je šejtan, kaže, on ga ovim riječima naziva, ugledao, kaže, malu čerkicu, djevojčicu od 4 godina, čerka ovog njegovog prijatelja. I on kaže, ja bi sa njom noćio. I to je uradio, draga braća. A mi smo danas, kažemo da smo mi isti, da smo mi braća. Ne, draga braća, ne možemo mi biti braća. Dok god nemamo istu vjeru, ne možemo biti braća. I mušrici su govorili, mi vjerujemo u Allaha, ali su širk, to još jednog su pripisivali širk njemu, pripisivali su Allahu širk, zato nisu mogli biti vjernici. Nastavimo dalje. U njihovim knjigama šta govore ako hoćeš biti šija? Šta trebaš da kažeš o Aiši radijallahu anha, koji je uzvišeni Allah dželle dželaluhu sa 7 nebesa, njenu čestost, njenu čestitost, kazao da je to od najčestitijih žena na dunjaluku. Našli su se ovi hajvani da o njoj govore, pa vele u knjizi, govore o Aiši, vjeruju da je nevjernica. Haša o kella. Kaže prokletnik njihov hođa po imenu Bejati u svojoj knjizi Siratul Mustaqim, Aiša je majka svakog zla, Allah ga uništio. Govori o najčestitijoj ženi, o ženi o kojima je uzvišeni Allah dželle dželaluhu rekao da su one naše majke, Kur'an nam to govori. A našao se neki Bejati i slični njemu, pa govore da je ona zlo svakog zla, Allah da nas sačuva. Ako hoćemo biti od njih i ako hoćemo njima da pomognemo, moramo prihvatiti i ovo. A da njima isto pomognemo, moramo se među sobom svađati. Moramo jedni drugima svašta govoriti. Moramo svađu pred sobom postaviti kao put da bi oni mogli dalje da šire svoj šizam. A Allahi billah, ako ostavimo naše svađe, ako ostavimo naše prepreke, ako ostavimo naša neslaganja, neće moći da rade ovo što radi. Zato što ćemo se pozabaviti onim što nam je bitnije. Ne kažem da nemamo nesuglasica, ne kažem da nemamo problema, ne kažem da se ne razlikujemo po puno pitanja, ne po malo. Ali, kada je u pitanje ono bitnije, onda ćemo otvoriti 4 očiju. U jednoj knjizi, prevedena na našem, na bosanskom, masoni i misionari u Osmanskom carstvu. Mala knjižica. Draga braćo, samo to da pročitate, pa ćete vidjeti šta su radili ti misionari i ti masoni u Osmanskom carstvu i sve ovo što se danas nama dešava i sve ovo što danas jedni drugima muslimani radimo, to je zapisano. Ono su onda radili prije 100 i 200 godina. Ali danas se to nastavlja. Dalje. Ako hoćeš da budeš šija, moraš vjerovati da je Ebu Bekr i Omar radijallahu anhuma 2 najveća stuba posle Muhammeda alejhi salatu vesselam, da su oni kipovi, da su oni nevjernici. To moraš prihvatiti ako hoćeš biti šija. Pa navodi prokletnik njihov Međlisi, ime mu je Međlisi, njihov šejh, kako ga nazivaju, u knjizi Biharul Anwar, pa je napisao jednu posebnu dovu
u kojoj proklinje Ebu Bekra i Omera, Allah ga je uništio. Ljude koji su nakon Rasulullaha sallallahu alaihi wa sallam sve od sebe dali za ovaj din islam, oni će govoriti o njemu da je on, da su oni dva kipa i dovu o njima pisati kako ih proklinjati. La haule wa la kuvvete illa billah. Ako hoćeš postati šija, onda moraš i ovo, dragi brate. Moraš prihvatiti zinalu, ali na regularni način, ako je to moguće, što to sigurno nikad neće biti moguće. Prostitucija, ali legalna. Toga nema, dragi brate. Ono što je uzvišeni Allah zabranio, to je zabranjeno. Ono što je naredio, to je naređeno. A kod njih postoji nešto što se zove nikah muta. Vjenčanje za zabavu, ili za na kratko, ili na ubrzano. Allah da nas sačuva. Pa veli, njihov učenjak što ga zovu, za nas su to prokretnici, Allah da nas sačuva od njihovih riječi, njihov hođa Tusi, veli, dozvoljeno je da se sladiš sa ženama bez dozvole roditelja, niti svjedoka, niti svadbe objave. I navodi da imaš sevapa od ovog, oni ga nazivaju nikah muta, a mi ga nazivamo zinalukom, koliko kapi vode prolije kada se okupaš, toliko ćeš nagrade imati. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Znači i zinalu i haram, pa imaš nagrade kad se kupaš. Allah dželle dželaluhu je to zabranio u Kur'anu, mi dobro znamo. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: "Lem yashum ra'ihatul janna man zana bi khalilatil jah." Evo kema kale sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik je rekao da onaj ko učini zinalu sa ženom svoga komšije neće osjetiti miris dženneta. Miris dženneta neće osjetiti, a ne da mu se približi. A oni dozvoljavaju i kažu imaš nagradu ako činiš taj zinalu. Pa znamo i odavdje su otišle zinačarke. Pa su se slikale tamo sa Ahmedinedžadom. I same. To im je od vjere, draga braćo. Ako hoćeš prihvatiti takvu vjeru, moraš to i da prihvatiš. Moraš da prihvatiš ako ti sličan Humejniću dođe u kući da oprostite i ženu i čerku, sve on ima pravo. Allah da nas sačuva takve vjere i da nas uputi i učvrsti da se borimo protiv toga. Ne znači borba u islamu samo da uzmemo sablju u ruke. Ne. Borba u islamu na hiljadu načina ima. Ovako je jedan način da o njima govorimo. Drugi je način da o njima pišemo. Treći način je da se od njih udaljavamo. Četvrti način je, kao što sam napomenuo, jednom od ličnosti što su odgovorne u islamskoj zajednici. Pa sam mu napomenuo i što bi trebalo da urade. Ne znamo puno, draga braćo, o ovim šerovima. I imami čak ne znaju puno o tome. Pa je bitno i potrebno uraditi šta? Sakupiti jedan seminar. Sve imame sakupiti Prizrena ili Kosova. Pa donijeti čovjeka koji poznaje dobro ovu tematiku, pa i da im nedjelju dana o tome govori, priča i kaže. Nisu možda krivi, nisu naučili o tome. Pa da saznaju, pa da oni prenesu svome džematu o kome imamo, s kim imamo mi problema. Nemamo mi problema sa onima što podižu ruke u namazu, ili klanjaju sunete ili ne klanjaju sunete. To su naši vjernici, to su naša braća, i ovi i oni. Ali kada je u pitanju onaj što čini širk, on ne može da nam bude brat. Oni su nam ti protivnici. Govori mi Maresev, za nesreću, kada je u pitanju ova tačka njihova, i među našima ima onih koji su mašala kad ga pogledaš vjerni. Ovo je u nama, kaže, vallahi, kaže, ja šir. Ođa, nije mi rekao šir. Ima, kaže, koji klanjaju sa nama. Vallahi, kaže, znam ih. Zato sam napomenuo i ovaj hadis pejgambera sallallahu alejhi ve sellem. Pa kaže, vallahi, čini zinaluk sa ženom svoga prijatelja. A ide u džamiju, kaže.
Jel to ima? Šta se ti razlikuješ od ovog šiju? Jer musliman samo da kažu ljudi, evo ga u džami. Musliman nije samo izgled. Može biti Mercedes zadnja godina proizvodnja, ali da nema motora, džaba, nema, moraš ga gurat. I možeš biti ti na izgledu pravi musliman. Ali ako ovdje u srcu nema od islama, džaba je tebi, dragi brat. I takvih, kaže, ima, vallahi, kaže. Obraćam se i on mladini. Draga braćo, dragi sinovi, već sam u godinama da mogu da im to kažem, čuvajte se iskušenja današnjih. Zinaluk je jedno najveće iskušenje. Ne može ti čovjek rukom dati na silu, uzmi rakiju, popi. Ali ti zinaluk može donijeti. Zato se čuvajte. Jer ako ne daj Bože podnijete od ovakvim utiscima, nemojte misliti da imate razliku od ovih šija, a oni su daleko od naše vjere. Možda sam vam odužio još malo, ćemo, draga braćo. Ako hoćeš biti šija, moraš biti munafik. Kako hoćemo munafik? Postoji nešto što se naziva kod ovih šija, etukija. Tukija znači skrivenost, tajno. Ako hoćeš da budeš šija, moraš da budeš u tajnosti sve da radiš. Vidite šta veli njihov Bejdavi, jedan njihov veliki šejh. Mi vjerujemo, kaže, da je tukija tajna, prikrivanje, laž, munafikluk. Kaže, to je vađiv kod nas. I na stepenu, kaže, namaza. Ko ostavi tukiju, kao da je ostavio namaz. La havle wala kuvvete illa billah. Ako ne lažeš, ako nisi munafik, ako ne pretvaraš se, isto kao da ne klanjaš namaz, to je po njihovom. I ta je tukija učinila, taj munafikluk je učinio da su oni prodreli ovim snagama kojim su prodreli danas u ummetu Muhammeda, pretvarajući sebe da su muslimanima, a u srcu su kufri. Kafiri, Allah da nas sačuva. Nikog ne nazivam direktno kafirom, sako onoga koga uzvišeni Allah džele dželalu ne naziva kafirom, a dokaz za kufr je njihov širk. Vele, doći će zaman kada će njihov Mehdi da se vrati. Mi imamo iz naših predznaka sudnjega dana, dobro znate, svi ste čitali možda, povratak Mehdija, o kojem je pejgamber sallallahu alejhi ve sellem rekao da će doći Mehdi, ime će mu biti ime kao moje, a njegovo ime oca će biti ime kao oca moga. To znači Muhammed ibn Abdullah. A njihov Mehdi se zove Muhammed bin Hasan al-Askari. Znači prvo kao prvo nije taj naš. A oni kažu da je musliman, da je taj koji će doći pred kijametski dan. Da će kada dođe, taj njihov Mehdi, mi znamo naš Mehdi će doći i bit će bitka između nas, islamske, muslimanske vojske, sa nevjerničkom vojskom. A po njihovom prvo kada dođe taj Mehdi, otići će, kaže, na grob poslanika Muhammeda, alejhi salatu wasalam. Tamo će, kaže, la haule wa la kuvvete illa billah. Izvadit će grob Ebu Bekra i Omera i bičeva će ih. Došao taj neki Mehdi da kazni Ebu Bekra i Omera. La havle wa la kuvvete illa billah. Onda će, kaže, da pobije sve sunije. Podlači. Pobiće, kaže, sve sunije. Srušit će Kabu i Hadžeru l-Esved će odnesti u Kufu u Iraku. Ovo navodi, da bi vam bilo jasnije, njihov šejh Ihsan u knjizi Povratak, kažem prevedeno sa arapskog, na strani 186. Znači da će doći taj Mehdi, da će izvaditi Ebu Bekra i Omera kazniti, da će la haule wa la kuvvete illa billah Kabu srušiti i Hadžerul Esved odnesti u Kufu. Allah da nas sačuva. To je ono što spremaju. Od toga se trebamo čuvati. A ne od onoga koji ima nesuglasice sa nama u sekundarnim pitanjima. Navest ću još ovo. Moraš vjerovati, ako hoćeš da budeš šija, da ovaj Kur'an koji učimo, naš Kur'an,
koji je objavljen Muhammedu alejhi salatu vesselam preko meleka Džibrila 23 godina, da ovaj Kur'an koji mi učimo, da taj Kur'an nije tačan. Ali zašto ga hođa uče? Njihovi šejleri, kada vidiš tamo na televiziji Iran uče, takmiče se i slično tome. Zato što, kaže, navodi, zato što je, kaže, to iz tukije. To je iz toga njihovog munafik luka, jer ćeš ih otkriti lako. I kada dođe zaman, kaže, kada se pojavi taj Mehdija, on će, kaže, doneti Kur'an koji je napisao Alija radijallahu anhu i po njemu će se raditi. Znači, svi ovih 1400-500 godina do sada, džaba, sve što smo radili. Samo po njihovom, čim dođe Ali, Kur'an, e to je Kur'an, la haule wa la kuvvete illa billah. Ovo navodi što sam vas sad naveo, njihov hođa Nimetullah Džezeir, jedan od velikih pokvarenjaka, u knjizi Envarun Nu'manije na strani 360. I da završimo, moraš vjerovati da je njihov Abdullah ibn Sebe židov, da je to njihov slavni čovjek, a o njemu mi znamo da je to glava munafika, da je to srž nifaka koji je proširjen u ummetu Muhammeda alejhi salatu vesselam, i onaj koji je naveo ummet Muhammed, koji je naveo ljude koji su bili u vremenu Osmana radijallahu anhu da se dignu protiv njega i koji su ubili Omera radijallahu anhu. La haule wa la kuvvete illa billah, alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد. الله جدود خالدون وصفرنا